Komisija za izbor korisnika za dodelu montažnih kuća i grantova za ekonomsko osnaživanje porodica i odabir polaznika za edukaciju obaveštavaju izbeglice, interno raseljena lica i povratnike iz zemalja Evropske unije po sporazumu o readmisiji da se u okviru projekta Dobre komšije, koji je finansiran od strane Evropske unije grada Zrenjanina, raspisao javni poziv za dodelu 4 montažne kuće, čija će izgradnja biti na teritoriji grada Zrenjanina. Projekat finansira delegacija Evropske unije. Grad Zrenjanin implementira projekat u saradnji sa partnerom nevladinom organizacijom ASB uz stručnu pomoć Komesarijata za izbeglice i imigracije. Ugovor je potpisan 26. juna 2013. godine, dok je realizacija projekta započela već 27. juna iste godine i trajeće do 26. augusta 2014. godine. U okviru ovog projekta vršće se dodela 4 montažne kuće, biće organizovana edukacija za započinjene posla za 16 polaznika, od kojih će biti izabrano 8 lica, koji će dobiti opremu u vrednosti od 1500 eura kako bi se pomoglo da postanu ekonomski nezavisni. Ukupna vrednost projekta je 89.098,80 eura, od kojih Evropska unija daje 83%. Što se tiče javnog poziva, on je otvoren od 2. decembra i trajaće do 31. decembra 2013. godine. Predmet javnog poziva je dodela 4 montažne kuće na teritoriji grada Zrenjanina. Veličina montažnih kuća koje se dodeljuju je između 36 i 54 kvadrata, a sve u skladu sa brojem članova porodice. Pravo na dodeljivanje montažnih kuća mogu da ostvare porodice izbeglih lica, porodice koje su bile u statusu izbeglica, porodice interno raseljenih lica ili porodice povratnika iz zemalja Evropske unije po sporazumu o readmisiji sa prebivalištem na teritoriji grada Zrenjanina, koje su smeštene u neadekvatnom privatnom smeštaju i poseduju sopstveni plac za gradnju, a koje ne mogu samostalno da reše svoje stambeno pitanje. Prijave na javni poziv sa potrebnim dokazima podnose se Komisiji za izbor korisnika za dodelu montažnih kuća i grantova za ekonomsko osnaživanje porodica i odabir polaznika za edukacije u roku od 30 dana od dana objavljivanja javnog poziva. Obrazac prijave na javni poziv i obrasci izjava preuzimaju se kod poverenika za izbeglice u Gradskoj upravi grada Zrenjanina. Priloženi dokazi mogu se podneti u fotokopiji, a komisija zadržava pravo da tokom postupka razmatranja vrši proveru činjenica navedenih u dokumentima i zatraži originale na uvid i izvrši proveru navoda iz zahteva na terenu. Dokumentacija se dostavlja lično u zatvorenoj koverti sa naznakom za javni poziv dodela montažnih kuća na šalteru broj 3 uslužnog centra Gradske uprave grada Zrenjanina, soba broj 55. A kako smo imali priliku i da čujemo, početkom nove građevinske sezone, tačnije od aprila 2014. godine, može se očekivati i početak izgradnje 4 montažne kuće.